Na bazenu sportskog centra Nikšić održan je prvi plivački miting Mlade nade 2018, koji je okupio više od 240 učesnika iz 6 klubova. Organizator je bio plivački vaterpolo klub Nikšić, koji je uz Butterfly na pravi način ugostio Jadran Carine, Budvu, Verde i Leotar iz Trebinja. Takmičari rođeni 2007. godine i mlađi imali su priliku da se oprobaju u svim plivačkim disciplinama, kraul, prsno, delfin i leđno. Neki od njih su po prvi put ušli u bazen, a neki su možda baš na Nikšićkom bazenu odabrali sport kojim će se u budućnosti baviti. I pored revijalnog karaktera takmičenja, najuspješnijima su dodjeljivane medalje, pa su se mališani po prvi put radovali pobjedama, a tuge zbog poraza gotovo da nije ni bilo, jer bi se već u narednoj disciplini našli na pobjedničkom postolju. Slaven Jovović iz plivačkog vaterpolo kluba Nikšić zadovoljan je odzivom takmičara, kao i cjelokupnom dinamikom tokom takmičarskog dana. Atmosfera jeste zaista fenomenalna, kao da smo na nekom pravom plivačkom takmičenju. Ovo je po prvi put plivački vaterpolo klub Nikšić organizuje jedno revijalno takmičenje 2007. godište i mlađi. Broj učesnika ovoga puta premašuje sva naša očekivanja. 6 klubova, Jadran iz Herceg Novog, Budva, Leotar iz Trebinja, Verde Podgorica, Butterfly Nikšić i mi kao domaćini, plivački vaterpolo klub Nikšić, učestvujemo svi zajedno sa više od 240 dječaka i djevojčica. Ovolika masovnost mora proizvesti i neke talentovane buduće plivače i plivačice. Tako da mislim da je ovo najinteresantnije godište 2007. i mlađi upravo za prepoznavanje toga talenta i nekog kvaliteta djece za neka buduća takmičenja i osvajanje medalja. On je napomenuo da je plivački vaterpolo klub Nikšić u proteklom periodu učestvovao na drugim revijalnim takmičenjima, što je djeci u velikoj mjeri pomoglo da steknu neophodno iskustvo. Napomenem, mi smo učestvovali već prije mjesec dana na takmičenju Igalu, također revijalno takmičenje. 25-metarski bazen, tada smo osvojili 23 medalje, bili smo stvarno prezadovoljni, s obzirom da vremenski nijesmo nešto puno radili sa ovom djecom, to je tri puta nedeljno, po jedno sat vremena. To su njihovi prvi počeci. Ovdje pojedina djeca učestvuju po prvi put na takmičenju. Neka su osjetili draž takmičenja. Prošle godine bili smo u Trebinju, pa smo bili na Montenegro Open ovdje u Podgorici. U Nikšiću, izvinjavam se, a imamo u planu opet, znači 16. juna imamo Trebinje takmičenje, 7. jula ove godine domaćin Podgorica, Montenegro Open. Nastavljamo rad sa djecom, nastavljamo s istim žarom. Na tribinama smo primijetili selektora crnogorske vaterpolo reprezentacije Vladimira Gojkovića, koji je bodrio svog nasljednika Vukašina, pred kojim je, ako je sudeći po prvim osvojenim odličima, blistava plivačka karijera. Takmičenje je proteklo bez i najmanjeg propusta, temperatura na bazenu bila je u skladu sa standardima, a uspješnu realizaciju ovog za crnogorski sport veoma važnog događaja pomogli su Vaterpolo Plivački savez Crne Gore, Elektroprivreda Crne Gore i Mljekara Nikšić.